Odvažni, hrabri, spremni i neustrašivi, trstenički karatisti postižu sve bolje rezultate. Tako je bilo i na prvenstvu Srbije u Kragujevcu na polufinalnom turniru. Ovo je bio poslednji kvalifikacioni turnir polufinale prvenstva Srbije, održano u Kragujevcu ovog vikenda i mogu da se pohvalim da je Karate klub Prva petoletka bio najbolji. Imali smo najveći broj medalja, najveći broj poena i što se tiče pojedinačnih i ekipnih nastupa i pokazali smo da eto i pored toga što smo mi možda mali klub, odnosno veliki klub u malom gradu, iz malog grada, možemo da pariramo pa da budemo čak i bolji od ovih mnogo većih gradova, mnogo većih klubova i u svakoj kategoriji od pionira do seniora, što smo i pokazali. Ovaj uspeh ste zapravo i nagovestili na onom prošlom takmičenju, ako se dobro sećam. Upravo tako, nama jeste bio cilj da na ovom takmičenju postignemo mnogo bolji rezultat nego do sada. Nismo očekivali baš da ćemo da budemo najbolji, ali dali smo sve od sebe. Ovo nije naš maksimum, ima dosta takmičara koji su bili i u izolaciji, ima dosta onih koji nisu nastupali ekipno. Tako da, eto, za prvenstvo Srbije ostavili smo još lufta, imamo još onih aduta, da kažem tako, da pojačamo tempo. Za sada smo ravni sa drugoplasiranim trenutno, možda je 2-3 poena razlike, Kruševac, Trstenik. Eto, prvi put imamo šansu da na prvenstvu Srbije u Kruševcu pobedimo i njih, daćemo sve od sebe i nadam se da će to da se ostvari. Evo, do sada ste pobeđivali vrlo uspešne timove iz Beograda, Niša, Kragujevca. Upravo tako, mi smo ovog puta bili bolji od svih klubova, i od Kruševca, i od Kragujevca, i od Beograda, vojvođanskih timova, znači ubedljivo smo po poenima bili ispred svih. Međutim, u konačnom plasmanu na kraju godine potrudit ćemo se da nastavimo, imamo još jedno takmičenje i da to takmičenje odradimo na najbolji mogući način, da zadržimo ovu prvu poziciju i to bi bilo stvarno do sada najbolji rezultat da Karate klub Prva petoletka u Srbiji na kraju godine bude na liderskoj poziciji. Vredno radite i trenirate i za taj finalni deo. Tačno tako, međutim pre finala, pre prvenstva Srbije, sledećeg vikenda očekuje nas nešto što je možda sada i najjače, najbolje i najjače takmičenje u ovoj godini. To je ITKF, tradicionalno evropsko prvenstvo u karateu, gde nastupa 17 takmičara iz Trstenika, svih kategorija, od onih najmlađih kojima će to biti prvi nastup za reprezentaciju Srbije, gde će da osete možda u Srbiji na svom terenu kako to izgleda braniti boje naše zemlje, do onih najstarijih juniora i seniora koji su to već radili više puta, koji su i Trstenik i Srbiju obradovali već nekoliko puta sa medaljama sa evropskog prvenstva i nadam se da će i ovog puta biti tako. Za vikend smo u Beogradu, u hali Šumice, ja sam tamo sva tri dana, najmlađi nastupaju u petak, juniori i kadeti su u subotu i seniori u nedelju, pa ćemo u nedelju posle podne znati i konačne rezultate. Sportski duh, profesionalizam i ljubav prema sportu činioci su koji dovode do vrhunskih rezultata, što članovima karate kluba Prva petoletka ne manjka. Poželimo im još sreću da na predstojećem takmičenju ponovo zablistaju.